أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: na prošloj hudbi sam spominjao riječi obećanog Mesija alejhi selama i to u vezi časnog Kur'ana, njegove časti. Nastavljam dalje na ovu temu dok je objašnjavao koji je veliki stepen časnog Kur'ana i sadržaj u knjizi Poklon za kraljicu, koju je tu knjigu je napisao za kraljicu Viktoriju iz Velike Britanije kao poklon, ali u njoj je obećani Mesija predstavio poruku Islama. Napisao je: Kur'an je ispunjen velikim mudrostima i iznad je Biblije. Lampa koja svijetli prema Allahu jedino je jasno vidljiva kroz časni Kur'an. Da Islam nije došao na ovu planetu, onda Bog samo zna koliko bi bilo tih koji obožavaju druge stvari osim Gospodara. I onda je sva zahvala da Božje jedinstvo je ponovo uspostavljeno. Ko je u to vrijeme predstavio poruku Islama kraljici Indije na takav način? Oni koji nemaju ni na današnjici hrabrost da govore u vezi Islama na ovakav način, oni govore da Bože sačuvaj osnivač Ahmedija džemata i njegovi članovi kao rade toliku štetu časnom Kur'anu. S druge strane, nemuslimani koji dobiju ove istinsko učenje Islama, oni postaju toliko ljutiti jer nemaju argumenata protiv časnog Kur'ana, pa onda oni počnu da pale kopije Kur'ana kao što je to bilo u Švedskoj i još u nekim predjelima. Da muslimani prihvate imama vremena, onda da se ujedine, onda nemuslimani nikada ne bi imali hrabrosti da se ponašaju ovako prema časnom Kur'anu. Časni Kur'an nas usmjerava prema Allahu dželešanuhu na vrlo jednostavan način kroz njegova učenja. I Allah dželešanuhu sve pokazuje znakove koji nam pokazuju njegovo postojanje i prisutnost. Obećani Mesija dalje kaže: velika blagoslov i moć je u časnom Kur'anu, daje svjetlost, umirenost, sreću. Istinski vjernik
kada ispunjava sve kuranske znači upute, ne vodi se tom teorijom kao naučnjaci da mora postojati stvoritelj koji je stvorio sve ovo. Istinski vjernik vodi ga znači njegova vjera i zaista uvjerenje da gospodar postoji. Allah nam pokazuje hiljada znakova koji nas znači uhvate i izvuku iz mraka i vode prema njemu. I zaista osobe vjeruju na taj način da nema niko ravan Allahu dželešanuhu i njegovim atributima. I takve osobe praktično znači demonstriraju u znači jedinstvo Allahovo, njihovo srca su puna znači tog uvjerenja i oni to tako jednostavno pokazuju svima da Allah postoji. U časnom Kur'anu nalazimo intelektualno da se uvjerimo da Allah postoji i također praktično obećani Mesija kaže Kur'an je poslan znači za perfekciju, za znači odličnost znanja i prakse, da se to znači dovede na taj stepen. Jednostavno posjeduje znanje i posjeduje upute. U časnom Kur'anu ihdine sirat, uputi nas na pravi put. Znači Kur'an je perfektna knjiga koja učenje vodi prema ispravnom putu. A dok odličnost ili perfekcija u ovom učenju se nastavlja sirat al-lazina namta alehim gajrel magdubi alehim veledalin. Što znači na put onih kojima si dao svoju blagoslov. Znači da bi mi se popravili u svojim djelima, Allah znači treba da nas blagoslovi i uputi. Znači da blagoslovljeni ljudi, spomenuti su u prošloj hudbi, to su oni koji su pobožni, koji su šehidi, poslanici, znači. I znači primjeri takvih ljudi su i u ovom vremenu vidljivi. Allah dželešanuhu na njih obaspe svoju milost. Obećani Mesija kaže, ova religija Vedas, ako posle svega toga ne uspostave put prema spasu, onda šta oni imaju od toga, od te upute, ako ne mogu da postignu taj stepen. Časni Kur'an nam daje takvu uputu, ako osoba je prati, onda može da postigne najveći stepen. Znači, osoba počne da ima takvu vezu sa Allahom dželešanuhu da jednostavno sve postaje lahko za tu osobu. Jednostavno je to kao jedno iskreno drvo. Ta osoba postaje, što u Kur'anu se spominje da ti plodovi su slatki i slično. Tako postaje ta osoba koja prati časni Kur'an. Obećani Mesija kaže časni Kur'an je čista knjiga koja se pojavila znači na svijetu kada je sve bilo prekriveno u zlo. Znači Allah dželešanuhu kaže u časnom Kur'anu, prijevod da Allah kaže u to vrijeme svi, znači oni koji su pratioci njegovih ranijih knjiga su bili utopljeni u znači zla djela i korupcija je znači bila u cijelom svijetu. Znači u takvom vremenu Allah dželešanuhu je poslao svoju milost, časni Kur'an, kompletnu znači knjigu koja uključuje sve. U časnom Kur'anu sura Al-Fatiha koju mi ponavljamo na svakom rekatu, u svakom namazu. I znači u samo toj suri Allah dželešanuhu uključuje svo znači kompletno vjerovanje. Elhamdulillahi rabbil alemin. Sva hvala pripada tom gospodaru koji je znači stvorio sve svjetove. Ar-Rahman. Allah dželešanuhu znači daje
sve što čovjek nikad ne bi ni mogao da zamisli da bi mu trebalo, da je potrebno. Znači Allah je najmilostiviji. Rahim, znači Allah daje nagradu za šta osoba radi, znači za njihova djela. Ako znači dovi, Allah će odgovoriti na ta djela. Maliki je u Medin. Allah je znači gospodar sudnjeg dana. Znači kazna će da bude i na ovom kao i nagrada i na ovom i na budućem svijetu. Znači sve je pokriveno u ova 4 prva atributa i ako osoba redovno klanja, Allah dželešanu će im pokazati zaista ljepotu vjere. I također u smislu obećani Mesija kaže ovo je kao jedno čudo. Pravo čudo je, na primjer, kad ljudi govore o tim čudima, to je nešto ekstra izvan regularnog, znači svakodnevnog dešavanja. To je, na primjer, nešto što ljudi ne mogu da proizvedu. I obećani Mesija kaže, u tom smislu gledamo da je i časni Kur'an jedno čudo, jer niko ne može da napravi ni slično knjigu časnom Kur'anu. Znači to je izvan ljudske moći. Iako kad na prvom pogledu se kao smatra to bi moglo na primjer ljudsko biće da uradi, ali cijela znači Arabija je tad bila isfrustrirana da nešto napišu kao što je časni Kur'an. Onda da mi shvatimo koja je svrha tih čuda, pogledajmo u tekst časnog Kur'ana. To je jedan vrlo prelijep primjer. Možemo kada pogledamo na prvi pogled da je to samo znači jedan tekst, kao što je to svaka ljudska literatura, kako god. Kada počnete čitati, kakvu elokvenciju možete naći tu, znači kako sve je povezano, kako su sve istine tu se nalaze, mudrosti, argumenti iznad cijelih tih koji su bili protiv časnog Kur'ana, prelijepa pretkazanja u njemu koja se znači nalazi. Vrlo važna svrha religije jeste da posjeduje znakove koji totalno jasno i lahko pokazuju na Allahovo jedinstvo. I da ima takvo znači učenje gdje ruka tih pratioca jednostavno žudi prema ruke gospodara. Nije dovoljno da mi pogledamo znači oko sebe i da tražimo stvoritelja ko je stvorio znači ta stvorenja. Prvo moramo znači biti informisani da on zaista postoji. Znači nije dovoljno samo reći mora da postoji stvoritelj za sve ovo. Ti ljudi koji imaju takvo shvaćanje, znači oni ne mogu imati istinsku vezu sa gospodarom. I ne mogu sebe znači očistiti od ovo svjetskih nekih žudnji. Ako oni znači samo sebe ubijede da mora postojati kao Bog, zbog toga što znači jednostavno njihov razum vidi okolo da je sve neko stvorio i da znači mora nešto postojati što stvara to, osoba mora imati znači potpuno uvjerenje da postoji gospodar. I to taj gospodar kojega mi obožavamo. I onda kad to postignemo, onda mi želimo da ispunjavamo njegova znači naređenja iz časnog Kur'ana. Obećani Mesija dalje kaže, ko onda znači da odluči da li su ti racionalni dokazi znači predstavljeni od Allaha kao objava ili to je znači prepisano iz neke druge knjige. I onda recimo i da nisu prepisani, kako
oni mogu da dokažu postojanje gospodara. I kako da jedan osoba koja je na putu traženja, znači i istraženja, može da se potpuno zadovolji ovim jednostavnim nekim racionalnim dokazima u vezi Boga. Kako da bude zadovoljan da je to potpuno, znači u tome nema pogrešno ništa. Znači, koji su ti znakovi koji vode osobu prema gospodaru i koji su potpuno, znači, nemaju neki nedostatak. Znači da religija predstavi neki racionalni ili filozofijski, znači, dokaz, a ne može da predstavi, znači, neke velike znakove. Pratioci takvih religija jednostavno sebe sami ubijede u to ili su oni ti koji varaju druge. Jednostavno ostaju u tami. Ukratko, i da dokažemo, znači, postojanje Allaha dželešanu, ne možemo ga samo dokazati kao kroz ove neke jasne dokaze, recimo, ili ne samo jasne, već kao očigledne dokaze, na primjer. Onda obećani Mesija objašnjava da jednostavno takve religije koje ne mogu dovesti vjernika i na ovom svijetu, znači da ta osoba vidi Boga, znači do tog stepena, kad kažemo vidi Boga, to jest da prepoznamo ga kroz njegove znakove, kroz njegove atribute, kroz našu vezu blisku s njim, da jednostavno osjetimo ga. Umjesto toga da samo vjerujemo da on postoji negdje. I kad osoba to dostigne ovakav stepen, onda zaista on je dostigao potpunu istinu vjere. Hvala Allahu dželešanhu da u Ahmedija muslimanskom džematu postoje takvi dokazi da ljudi i oni koji nisu pratili nikakvu, znači, vjeru prije, ateisti, jednostavno vjeruju u postojanje Boga. Njima se prvo predstave logični argumenti, onda kad im se kažu znakovi i dešavanja, oni tada prihvataju, znači, istinitost religije islama. I ljudi također ovdje na zapadu, u Belgiji bio jedna osoba koji je bio ateista, bio je iz Indonezije rodom, ali se tu doselio u Belgiju. On je, znači, prihvatio džemat i Halifetul Mesih kaže, rekao je i meni. I rekao je ne samo da sam bio ubijeđen kroz logične argumente da Bog postoji, ali također kroz stvari koje su se desile, ti primjeri i znakovi koji postoje. I rekao je, jednostavno nije nikakva druga opcija ostala nego da prihvatim Ahmedijat, istinski islam. I kaže, pošto mi je Ahmedijat pokazao pravi put, ja sam postao Ahmedi musliman. Kur'an kaže da je uputa za pravedne. Obećan Mesija islam kaže. Poenta ovog ajeta, Allah dželešanhu, znači, je rekao Elif lam mim zalikel kitabu la rejbe fihi hudel lil muttaqin. Značenje da je ovo knjiga, znači, koja je stvorena od Allahovog znanja, pošto njegovo znanje je savršeno i ova knjiga je, znači, slobodna od svake sumnje ili zbunjenja. I pošto Allahovo znanje ima moć da učini ljude savršenim, onda ova knjiga je odlična uputa za ispravne ili pobožne ljude. Diže ih na taj, znači, status koji je najveći za ljudsko, znači, razvijanje. Dok je objašnjavao ko je, znači, pobožna osoba koja dobije uputu, obećani Mesija kaže, Allah kaže u svojim ajetima da su pobožni oni koji vjeruju u nevidljivo, koji klanjaju namaze, koji troše svoju imovinu na Allahovom putu, koji vjeruju u časni Kur'an i knjige prije njega. I to su oni koji su
znači upućeni i koji će dobiti spas, i to je znači definicija pobožne osobe. U Kur'anu stoji da je Islam perfektna, znači savršena religija. U časnom Kur'anu stoji u ajetu, prijevod tog ajeta je sljedeći: danas sam ja usavršio vašu religiju i znači dao sam svoje blagoslove na vas i za vas sam izabrao Islam kao vašu religiju i ja sam zadovoljan s tim. I znači poslije Kur'ana ne postoji ni jedna knjiga koja može da ima da bude iznad časnog Kur'ana, jer je tu sve Allah dželešanhu usavršio. I osoba znači može kroz časni Kur'an da dobije taj visoki stepen kad oni znači očiste svoje srce i kada oni slijede Kur'an i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Žalosno je da naši protivnici znači ne žele da slušaju ovakve riječi mudrosti i oni znači uvijek dižu protiv nas laži da smo mi promijenili časni Kur'an, ne daj Bože. U njegovoj knjizi Obećani Mesija alejhi selam kaže da je časni Kur'an znači duhovni lijek i kaže da je Kur'an pun mudrosti i jednostavno donio je duhovni lijek. Znači svi principi religije su i duhovni i fizički lijek. I ovo je tako prelijepo, znači da Allah otvara s tim mnoga vrata svemu. I znači osoba kada razmišlja u vezi ovih naređenja u časnom Kur'anu jednostavno dobija i duhovnu i fizički lijek. Kaže, ja jednostavno kada gledam u časni Kur'an i nalazim toliko tih principa u kojima časni Kur'an pokazuje nam fizičku medicinu na najbolji i savršen način. Jednostavno osoba može da iz časnog Kur'ana izvuče i za duhovnu bolest i za fizičku bolest lijek. Također, da bi osoba mogla da izvuče sve iz časnog Kur'ana, osoba treba da sluša imama vremena i čita njegovu literaturu da bi usavršio svoje znanje o tome. Obećani Mesija kaže u vezi toga da osoba zaista može jedino kroz časni Kur'an imati tu iskrenu vezu sa Gospodarom. Obećani Mesija kaže trebate dobro da imate na umu da osoba ne može da prepozna Allah dželešanhu zato što je on skriven kroz svoje znači fizičke darove ili tako. Obećani Mesija kaže Allah dželešanhu sebe sam otkriva kroz njegove znakove i atribute osobe, ali zaista istinska veza sa Allahom dželešanhu se može samo postići kroz časni Kur'an. Znači ta veza se ne može postići dok iz srca se ne izbaci sve loše i svjetlo Allahovo ne uđe u to srce. I zaista saslušajte ili poslušajte me da ta veza samo može da dođe kroz časni Kur'an. Druge znači knjige koje jednostavno ne posjeduju duhovno svjetlo. Ispod neba ne postoji znači ni jedna knjiga koja pokazuje takvo učenje. Onda slijedite učenje časnog Kur'ana i kroz to ćete da postignete da možete da znači vidite ili prepoznate Allah dželešanhu. I ovo svaki Ahmed i musliman treba da razmisli dobro o ovome. Koliko nas može reći da mi zaista slijedimo naređenja časnog Kur'ana. I zaista moramo pokušati naše najveće
mogućnosti da ovo ispunjavamo, da dragi Allah dželešanu nam pomogne da to uradimo. Onda obećani Mesija alejhi selam dalje govori, ja sam ovo znači posmatrao da svaki korak koji mi koračamo sa znači istinitosti kroz časni Kur'an, kroz znači primjer poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kroz to zaista ljubav za jednog jedinog Boga postaje u vašim srcima toliko prisutna. Znači jednostavno Allah dželešanhu očisti ta srca, prosvijetli oči i onda te osobe jednostavno mogu da vide i u vezi svijeta koji će da dođe poslije ovoga. Znači osobe koje imaju samo znači ovo znanje kroz njihovo jednostavno ovo svjetsko znanje da mora postojati neko ko stvara, ali kada te osobe kroz vjeru znači to postignu, njihovo znači mogućnost da vide, njihova mogućnost da osjećaju, njihova mogućnost znači postaje na sasvim drugom stepenu. Kad osobe znači su udaljene od Kur'ana i predaju se znači grijehu, onda Allah dželešanu im dođe u pomoć i pomogne im znači da ojačaju svoju vjeru, kao što u časnom Kur'anu kaže, prijevod tog ajeta jeste da pobožnima je data radosna vijest od Allaha dželešanu. I kada ovo znači jednostavno vi radosne vijesti im donose takav smiraj, onda se oni počnu da odmiču sve više i više od grijeha i oni se okreću prema dobrim djelima. Obećani Mesija je napisao znači jedno djelo koje je bilo pročitano na nekom skupu gdje kaže, tad obećani Mesija govori da jednostavno jedino u časnom Kur'anu može se naći takvo učenje koje je imaju kao odlično učenje koje se ne može naći u drugim knjigama. Možda je bilo to učenje se nalazilo nekada u njima, ali trenutno to je sve promijenjeno. Sada to se ne može naći. Iako mi njih znači smatramo da su to objavljene Božje knjige, kao što sam objasnio ranije, ali one nemaju koristi zbog toga u kojem su stanju se sada nalaze. Jednostavno praznom stanju. Obećani Mesija dalje govori, sada želim da vam spomenem takvo učenje iz časnog Kur'ana koje se ne nalazi na drugim mjestima. Prvo, odvodi osobu znači koja je kada ne posjeduje nikakvo znači vjerovanje, dovodi tu osobu do vjerovanja kompletnog. I ta osoba jednostavno prihvati mudrost i znanje i dovede ga do te potpunog predanja ili vjerovanja. I to postaje kao jedno veliko čudo gdje osoba jednostavno također kao postiže taj stepen gdje može da razgovara s gospodarom. Kroz znači objave Allah dželešanu pokazuje toj osobi stvari koje su nevidljive. Ja ovo ne govorim kao neke stare priče iz časnog Kur'ana. Ja predstavljam ta čuda koja je Allah dželešanu meni pokazao. I to je znači preko stotinama hiljada njih i više. Allah je spomenuo u časnom Kur'anu da osoba koja vjeruje u časni Kur'an ne samo da će imati, znači doživjeti ta čuda koja su spomenuta u njemu, ali oni će također znači da dobiju to. I on kaže, ja sam zaista sve to doživio
kroz blagoslov časnog Kur'ana i jednostavno su iznad svih ljudskih mogućnosti. To je jedino što Allah dželešanu može podariti znači osobi. Kuga, zemljotresi, to su znači ta čuda koja su meni pokazana. Ovo nisu moja čuda, ovo je nešto što časni Kur'an je znači meni dao. Znači sve što njegovo znanje u vezi toga i to dolazi iz časnog Kur'ana. I znači veliko znači svojstvo časnog Kur'ana jeste koga prati, ko je zaista predan njemu, da Allah dželešanuhu mu otkriva razna čuda, razne znakove. I ti znakovi su toliko ih ima da jednostavno svijet ne može da se nosi s tim. I ja znači otvoreno govorim da svi ovi moji protivnici, da li bilo na istoku ili zapadu, se sastanu na jedno mjesto i izazovu me da mi znači predstavimo takve znakove i čuda. Ja ću zaista biti pobjednik iznad njih kroz Allahovu pomoć, jer ova pobjeda neće biti zbog toga što ja nešto posjedujem u svojoj duši. Ovo je zaista to što je Allah dželešanuhu meni stavio da ja pokažem zaista veličinu i znači moć i mudrost i znanje časnog Kur'ana i status njegovog poslanika Hazreti Muhameda Mustafe sallallahu alejhi ve sellem. I ovo nije moj kvalitet, ovo je zaista kroz Allahovu milost i to što ja pratim Allahovu knjigu i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I to je sve iz časnog Kur'ana i to je zaista manifestacija moći časnog Allaha dželešanuhu. I u Kur'anu nam je obećano, prijevod tog ajeta jeste: oni koji vjeruju u časni Kur'an, njima će biti znači dati snovi i objave u kojima će biti radosne vijesti i dobit će mnogo takvih znači. Također ali je vrlo rijetko, obične neke osobe mogu da dobiju znači istinske snove u kojima im se znači neki znak da. Ali taj jedan znači san nije ništa. Da li vi bacite jedan znači novčić u okean? Ne. Ali osobe koje prate znači vjeru, Allah njima toga toliko podari. A da Allah kaže da pravi vjernik će znači duhovno da bude pomognut, znači njihovo znanje i njihova vjera će od nevidljivog da bude znači prosvjetljena i njihovo znači duhovna vizija će da postane vrlo jasna, čista. Njihove znači riječi i djela će biti ukrašeni ljepotom vjere, njihova vjera će biti uspostavljena, a onda također u časnom Kur'anu stoji da oni i od drugih će biti zaista vidljivo znači razdvojeni, što se to znači kad usporedimo znanje drugih i ispravnih vjernika, da će zaista vjernici biti na na velikom znači višem stepenu svega. Obećan Mesija dalje kaže da možemo da vidimo da obećanja Allaha dželešanuhu su uvijek bila ispunjena i mi smo svjedoci dan danas toga. I muslimani trebaju da shvate da zaista Allah dželešanuhu je poslao obećanog Mesiju sa mnogo znakova i manifestacija i dan danas znači ovih znakova se dešava. I zaista oni koji ispravno slijede Allaha dželešanuhu, Allah dželešanuhu će im pokazati sve ove znakove. Obećani Mesija dalje kaže: ja sam znači objasnio koji je zaista velika moć časnog Kur'ana, ali Kur'an je također pun drugih znači znakova. Rekao je u to vrijeme kad je objavljen koliki progres će
Kur'an i poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ima. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači u arapskoj pustinji bio sa nekoliko znači njegovih iskrenih sluga, sledbenika. Onda kada se također rimski car bio pobjeđen od Perzije i tada je isto bilo rečeno u časnom Kur'anu tada je bilo rečeno da u 9 godina Rimljani će pobijediti Perziju. I to je zaista što se desilo. Onda također u časnom Kur'anu razdvajanje mjeseca na dvoje. Svi ovi detalji znači se nalaze u knjigama obećanog Mesija alejhi selama sa objašnjenjem. Čašma Marfet se zove knjiga ta. Obećani Mesija kaže sve priče koje nalazimo u časnom Kur'anu nisu to samo priče, to su predskazanja koja su ispunjena. Oni su znači napisani u obliku priče, zaista Tevrat posjeduje samo priče, ali časni Kur'an je znači pokazao da svaka ta priča u njemu je predskazanje i koja je bila potporac znači časnom Kur'anu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I znači opet kažem da su ove znači sve bilo ispunjena ova predskazanja. Znači časni Kur'an je pun jedan okean znanja, pun znači predskazanja i jednostavno ne možemo dobiti pomoć Allaha dželešanu bez Kur'ana. I znači ovo je sve povezano sa časnim Kur'anom i zaista osoba koja je ispravni vjernik, časni Kur'an znači sklanja taj veo između gospodara i osobe kada se zaista utopimo i radimo prema časnom Kur'anu. Znači druge knjige nam pokazuju kao jednu fikciju Boga, znači, ali časni Kur'an nam jednostavno nas utopi kroz svoje učenje da mi osjetimo znači ko je naš gospodar i imamo tu znači svjetlost koja nas vodi prema gospodaru koji je skriven od cijelog univerzuma, a nama se pokaže. Znači to je sve kroz učenje časnog Kur'ana mi možemo da osjetimo ovo. Znači časni Kur'an ima dva aspekta. Jedan je priče, drugi je naređenja. Neke stvari su predstavljene nam kao priče, druge stvari nam govore kao to je vam je naređenje, to vam je uputa. Oni koji ne mogu znači da razdvoje priču od naređenja ili upute, oni prolaze kroz teške znači periode i jednostavno misle da ima neka kontradikcija u Kur'anu. I jednostavno oni izgube taj blagoslov. Jer Allah dželešanuhu kaže prijevod da je ovo bilo od bilo koga osim Allaha, oni bi zaista našli mnogo nesporazuma. Znači, obećani Mesija kaže da činjenica je da nema znači kontradikcija jeste dokaz da je časni Kur'an od Allaha dželešanuhu. I zbog toga što ljudi jednostavno ne mogu da razdvoje priče i upute i naređenja, onda jednostavno oni sumnjaju da je to od nekog drugog, a ne od Allaha dželešanuhu došlo. Obećani Mesija kaže u Tevratu postoji učenje oko za oko, zub za zub. Onda u Inđilu se spominje da ne trebamo kao ako nam neko nanese štetu, ne trebamo da mi to uzvratimo. On kaže ako vam u časnom Kur'anu, znači Allah kaže prijevod ajeta je prijevod tog ajeta glasi a zlo se može uzvratiti istom mjerom, a ako neko oprosti i to dovede do popravljanja, njegova nagrada je kod Allaha, zaista on ne voli prijestupnike. Ovo je zato što ljudi posjeduju razna znači ponašanja ili prirodu. Neki, na primjer, ako im neko oprosti, ti ljudi nikada ne ponove isto djelo. Neki, na primjer,
i kada im se oprosti, oni, ili ako su kažnjeni za nešto, opet isto djelo urade. Znači ljudi imaju različitu prirodu i onda najbolje je učenje koje nam daje se u časnom Kur'anu. Znači učenje u Tevratu i Inđilu nisu kompletna kao kuransko. Ovaj primjerak sam znači spomenuo na prošloj hudbi, ali to je bilo u drugačijem kontekstu. Ovdje znači ovo predstavljam radi kvaliteta koji se nalaze u časnom Kur'anu. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ovo je znači naređenje u Inđilu. U Inđilu se kaže da osoba ne treba da gleda u žene kao sa žudnim pogledom. Kur'an nam govori da ne trebamo da gledamo u žene, ne spominje žudno oko sa žudnjom ili to, znači ne treba gledati, jer to može znači dovesti osobu da zgriješi. Oni kažu gledali smo u njih kao bez ikakvog znači razloga ili sa iskrenim znači nijetom, ali časni Kur'an kaže da to se ne smije raditi, jer ovo može osobu dovesti da zgriješi. I znači kada osoba mora da ima interakciju sa ženama, onda treba to vrlo na određen način da se radi, da se znači ne gleda direktno, da znači se nađe taj balans. I znači ako je to znači potrebno, obećani Mesija kaže da jednostavno, mislim da ovo u smislu, on kaže poluotvorenim očima da jednostavno i dalje čuvate to naređenje od Gospodara da se ne gleda u žene, ali ako to izađe potreba da morate, onda da se to na taj način uradi. Inđil kaže, obećani Mesija kaže da osoba ne treba da razvede se od žene osim ako je ona uradila blud. U časnom Kur'anu nije znači razvod samo povezan sa bludom. Ako par jednostavno razvije u sebi neprijateljstvo jedno između drugog i jednostavno ne mogu da se pomire, ili ako na primjer nečija žena nije učinila blud, ali jednostavno ide prema tom putu, sastaje se s nekim muškarcima i slično, onda taj čovjek može da znači napusti svoju suprugu, ali to će biti znači njegova odluka. Kur'an je vrlo jasno rekao da ne treba žuriti u vezi razvoda. A također ovdje je odgovor u tome da čovjek može kao da odmah razvede ženu. Neki ljudi to vjeruju i zaista rade mnoge greške s time i oni su neispravni. Obećani Mesija kaže čovjek ne može da razvede ženu bez znači dokaza i također treba da se kloni toga. Obećani Mesija alejhi selam kaže vrlo je jasno da učenje u časnom Kur'anu idu sa ljudskim potrebama i ako se osoba znači odmakne od toga da će to da jednostavno se će prouzrokovati problem za njih. I neki znači evropske vlade su morale da unesu znači druge komentare u vezi razvoda i ovom običnom znači vladama razna objašnjenja za razvod se moraju predstaviti. Oni pitaju koji je razlog za razvod. Zašto se znači razdvajaju, moraju donijeti dokaze. Onda obećani Mesija kaže da to nije vrlo lahak proces i govori da ta prava ovo zakonska znači i mijenjaju se i sve, ali pravo Allaha dželešanuhu i njegovo učenje jednostavno idu uz prirodu ljudi. I također želim da ovdje razjasnim da ne samo muškarci imaju pravo da se razvede, žena ima pravo da dobije razvod. Prema svojim znači žena može dobiti dozvolu za razvod prema svojim znači nekim stvarima koje voli, koje ne voli ili bilo koji razvod. Također ako žena traži razvod i ako je
dokazano da je taj njen suprug krivac za to, onda on mora da plati odštetu. I znači on treba da isplati i dalje meher koji je obećan i druge potrebe. I ne treba misliti da samo muškarac ima pravo na razvod. Kad budem govorio u vezi prava žena u budućnosti, ovo ću još rastumačiti ovu temu. Znači, tema će da nastavi i ja ću da govorim na ovu temu s vremena na vrijeme. Da Allah Đelšanu nam pomogne da mi se ponašamo prema zaista istinskom. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر